E pa pošto smo u Subotici, predstavljamo subotički grup, jel da? Sada grupa Master. I šta radi grupa Master? Grupa Master snima novi album. Snimili smo 12 pesama, valjda će negdje na proleće da izađe. Koja je to vrsta muzike? To je hard rock, heavy metal, tako nešto. Koju numeru ćemo sada čuti? Čućemo numeru Bojiš li se sada? Ne bojim se. Izvolite. Sada!